بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Platforma za dobra dijela, platforma za imani, ono sve što proizilazi iz imana i logranci imana za koje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže iman se dijeli 60 nekoliko, 70 nekoliko dijelova. Osnovni je, a mi to svi znamo koji. La ilaha illallah. Jedan od tih dijelova, ili jedan od tih, kako da kažem, produkta imana, jeste stid, čuvanje časti, čuvanje čednosti. Jeste nešto što može nekome biti urođeno, ili u prirode čovjekovog, kako ga Allah smatra stvorio, ili prirode stvaranja. I onda dolazi uloga u prvom redu roditelja, odgajatelja, toga djeteta, bez obzira da li se radilo o muškarcu, odnosno mušku ili žensku. Dolazi onda okolina, škola, uzima sve svoga udjela i onda ta ličnost ili taj čovjek ili ta žena poprimaju nekakav oblik još od ranog djetinjstva, ali dolazi do izražaja u pubertetu i poslije puberteta, hajde kažemo, nekad oko 15 manje ili više godina. Jednom prilikom, u jednoj knjizi se u stvari spominje kako je neki čovjek imao problem sa, mi to kažemo na našim terenu, horozom, pijetlom. I kaže, njegov pijetao bi, kad god bi bilo koji od komšiluka horoz se približio avliji, gdje su njegove kokoš bile, on se zaleti i puf u glavu i ubije horoza. I ovaj vlasnik musliman, i ovaj vlasnik je bio uvijek obavezan da plaća oštetu. A vi znate da, eto, po prirodi, dakle, u tom životinskom svijetu je uvijek se gledalo da je muško skuplje, pa imamo slučaj horoz. Ako je horoz 20 maraka, kokoš je 10 maraka. I njemu to dosadi. Malo, malo, puf, ubije horoz od komšija, on plati, plati, plati. I moj komšiju jednog jevreja i on njega pita, imam takav i takav problem, ne mogu više se nosim sa njim. Kaže on njemu, uzmi malo slanine, nasicaj nasitno, drži horoz za 3 dana u čumezu gladnog i onda mu baci kaj slaninu i prati šta će se kaže desiti. I on to uradi. 3 dana ga zadrži. 4. dan baci mu slaninu, horko pojede slaninu, kaže istog trenutka, dok je nije uspjela onaj, znate nekada u kokoši ima bubalo. Bubalo je njihov želudac. Jako kakav biolog. I kaže, odmah krijesta pobljedi, spade krijesta, ono gore na glavi, spade krijesta, one ovdje minđuše ispod onoga kljuna, preblijeće, smanjiše se, povukoše se, horko malo pogaji, kaže, glavu, pade mu rep i ode. Nakon toga, nije više imao potomaka. Sve su drugi horozi u komšiluku obavljali posao sa njegovim kokošima osim njega. I sad pita on, ovaj muslim pita u jevreja, ja se ne mogu sjetiti koje je dijelo, je li Ibn Kajma Džauzije ili Ibn Džauzije, ne znam, jedan od njih dvojice je to pisao. Kaže on njemu, ako hoćeš da uništiš stid ili čednost kod nekoga da je ukloniš iz njegovog života, nahrani ga svinjetinom ili harami metkom. Subhano, diši li kod vas? Dakle, ako izvučemo zaključak, koliko danas ljudi drži do halal prehrane, izhrane, do halal mesa, obična jedna stvar, bismillah, Allahu ekber, i to je to. Ili kušer hrana kod jevreja, on kolju, dakle, jednom stranom noža, u stvari jedan put povuku i više, dakle, nož se ne smije kod njih vratiti. Ako kolju ovako, nož je obično podug, dakle, to je kušer klanje halal, klanje kod jevreja, i taj se nož ne smije, ako se vrati, nije halal. I to su dva, dakle, načina za nas halal. I treći je kod koga još kršćana, ako kolju po prosmju njihove vjere, to jest ne smije samo reći u ime Isusa, nego mora reći u ime koga? U ime Boga. I to je halal. Bez omamljivanja i tako dalje i tako dalje. To nije tema večerašnjeg našeg druženja. Večerašnja naša tema je, dakle, čuvanje časti, čuvanje ugleda, čuvanje čednosti kod muškaraca i kod žena.
ono može biti kod nekoga više istaknut, kod nekoga manje. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom dijelu hadisa kaže: "Ilem testahi fasna ma shit", ako se ne stidiš, radi šta god hoćeš, što znači da kažem stid kao jedan element, odnosno jedan produkt imana, odnosno jedan produkt bogobojaznost, straha od Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ovi koji vjerujete Allaha se bojite i govorite samo ispravne riječi, on će vam vaša djela popraviti i oprostit vam vaše grijehe. Onaj ko se bude pokoravao Allahu i njegovom poslaniku, on će uspjeti velikim uspjehom." Što znači da onaj ko se bude bojao Allaha subhanahu wa ta'ala bude čuvao njegove granice, bude živio u domenu njegovih granica. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala za određene stvari kaže: "Tilke hududullahi fala taqrabuha", za grijehe Allah dž.š. kaže: "To su Allahove granice, nemojte im šta prilaziti." Ili: "Tilke hududullahi fala ta'taduha", to su Allahove granice, pa nemojte ih prelaziti, onima se nemojte približavati, onima se nemojte, ovaj nemojte prelaziti kod halala. Što znači da ima nešto što je halal, ona je jasan, ima haram jasan i kod toga treba stati. Ono sa čime se, dakle, isticali svi poslanici, a posebno poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a i pojedini ashabi za koje vi dobro znate iz sire Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sire ashaba, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, očuvajući svoj ugled i prije nego što mu je došla objava i poslije nego što mu je došla objava i onog trenutka kada je bio iskušan potvorom da je njegova žena neuzubila u jednoj od bitaka, se vratili, mislim da je bila onaj bitka Benu Mureysi, ali ne mogu da se tačno opet sjetim, kada se vraćali iz te bitke, jedan od ashaba, njegova obaveza je bila da sve ono što neko izgubi i zaboravi, da on to pokupi i da krene za karavanu muslimana. I on je volio puno da spava. I on je prespavao, a Aisha radijallahu anha otišla je pored sebe, izgubila je ogrlicu i vratila se da potraži ogrlicu. I onda je karavana otišla. Nisu osjetili da Aisha nije ušla u svoj, onaj, takozvanu sjedaljku na devu. Pa kad je on krenuo prema Medini, on je rekao: "Inna lillahi inna ilaihi rađun", prepoznao je Aishu radijallahu anha, iako je bila pod potpunim hidžabom. I on kaže: "Inna lillahi inna ilaihi rađun", on je doveo devu do nje, spustio devu na zemlju, odmakao se, ona se popela, on je prišao devi i poveo je iza karavane Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iza onaj ashaba. Kada se pojavili, Safan ibn Atal, mislim da je bio, i kad se pojavili nadomak Medine, kaže Abdullah ibn Bey ibn Selul: "Wallahi ma neđet minhu, wala neđa minha", tako mi Allaha, niti je, kaže, spasio se ona od njega, niti se on spasio od nje. I ovo je takozvana događaj čega? Potvore. Spomenut ćemo vezani ajete i za to. Dakle, iako je Allah subhanahu wa ta'ala nju očistio iznad sedam nebesa, ona je u svojoj knjizi, i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao u kuću njenih roditelja. Čitav mjesec dana čekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem objavu. Munafici su onomad, a i dan danas među kojom istaknutom sektom koja sebi pripisuje islamu, islam je čisto, nije ništa sa islamom, šije, rafidije, su i dan danas koristi taj događaj da potvori najčasniju kuću, to jest kuću Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovu ženu, to jest majku pravovjernih, da je neuzubila počinila zinaluk. Kada govorimo o časti i čednosti, islam čuva i čast, i islam čuva razum, islam čuva vjeru, islam čuva i metak, islam čuva sigurnost. Pa hajmo jedno po jedno. Ako kažem da islam čuva razum, zabranjuje šta? Sve ono što opija. Dakle, sve ono što opija, što može da čovjeka opije, da ga odvoji od razuma, jel, da ne zna šta se dešava oko njega. Ako čuva čast, onda je zabranjeno šta? Potvaranje, i za onoga koji potvara propisana je kazna sa koliko? Ferđiduhu themanine dželde. Dakle, bičujte ga sa 80 udaraca. Ako islam čuva imetak, zabranio je krađu, otimanje. Ako islam čuva sigurnost, zabranio je islam drumsko razbojništvo. Ako čuva vjeru, zabranio je šta? Herezu, otpadništvo od vjere. I ovih pet, dakle, postulata, jedan od njih je čast. Ko je taj koji ima pravo da udari na čast muslimanke ili muslimana, da ga optuži za ono što nije uradio i za ono što nije onaj kriv? Kažem, kada govorimo o čast, govorimo o jednom, dakle, visokoj moralnoj vrijednosti kod muslimana, koja je u zadnje vrijeme mnogo ugrožena, sve zbog toga što, eto, mi smo Allahovim davanjem, jer riječ, čuvajte se uvijek riječ igre i slučaja, dakle, ne postiš da igrom slučaja. To riječ ne može koristiti musliman, nego se uvijek kaže kaderom.
Allahovim određenjem. Mi smo na nekom raspeću istoka i zapada, s tim da se sad istok i zapad stapaju u onaj jedno, a za neki 50 godina pretpostavke su da, dakle pretpostavke zasnovane na proučavanjima, da će za nekih 50 godina Evropa utonuti u totalnu islamizaciju, gdje će muslimana brojčano biti mnogo više nego nemuslimana. Dok imamo isto vrijeme na istoku, tamo gdje je bila kolijevka islama i odakle je krenula dava i odakle je, dakle, i sama se objava spuštala, većinu tih zemalja objava došla za sve knjige, imate jednu sasvim drugačiju sliku, iskrivljenost, odnosno odstupanje od tih nekih pravila postulata ili moralnih nekih onaj zakona islama. Čast, odnosno čednost, biva uzrokom da će onaj ko bude sačuvao svoju čast, ko bude sačuvao svoju čednost, ne bude dozvolio sebi u svom životu da zakači nešto od harama kroz blud ili slično, jeste da će ga Allah subhanahu wa ta'ala nagraditi na dan kada svi ljudi se budu topili u znoji svojih grijeha, ova će moći da uživaju u hladovini milostivog. Kao što došlo u hadisu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže sedmorica ili sedmero koji će Allah subhanahu wa ta'ala sačuvati u svojoj hladovini, jedan od njih je onaj kojeg je pozvala žena, lijepa i ugledna, pa on je rekao šta? Ma'adallah, odnosno inni yakhafu Allaha rabbal alamin. Ja se, kaže, bojim Allaha, gospodara svjetova. Pa će ga Allah subhanahu wa ta'ala počast. Mi teško da razmišljamo o tim trenucima, teško kad se pred čovjekom ukaže prilika za griješenjem, škripi vam stol, onaj morate promijeniti inventar. Teško da se čovjek u određenim situacijama, kao što je onaj ta situacija gdje se ukaže mogućnost da se počini blud, kao što se desilo i sa Jusufom alejhi selam, i nema bolje priče, nema boljeg primjera kao što je bio primjer Jusufa alejhi selam. Nagrada, ona svjetska je, šta sam malo prije rekao? Šehuna? Molim? Nisi toliko. Dajte mu kahu. Nagrada to da će čovjek uživati u hladovini milostivog, onaj ko sačuva svoju čast, svoju četnost. Nagrada Jusufa alejhi selam je bila koja? Da mu je Allah dao mudžizu, tumačenja snova, jer je nakon toga zaglavio zatvor, ali mu je Allah subhanahu wa ta'ala podario mogućnost tumačenja snova, i to gdje je u? Kad? U zatvoru. Prvi san koji je protumačio bio kome? Ove dvojici. Onaj što je pojio svoga gospodara vinom i onom drugom što su ptice jele hljeb sa glavi. Tako bilo. Dakle, Allah mu Đelešanu podario nauku u zatvor. I druga stvar, kada je izašao iz zatvora, iako je bio Jusuf alejhis selam čist, ali potvoren bio, izlazi iz zatvora i Allah mu daruje šta? Vlast. Ministar riznica, ministar financija. Možete zamisliti, dakle, položaj čovjeka, odnosno djeteta koje je onaj pokušaj ubistva, bačen u izvorište, odnosno u taj takozvani bunar, zatim prodan kao rob, a slobodan bio, zatim onaj odgojen u kući stranaca, potpunih stranaca, Aziz Masr ili onaj velikan ili uglednik Egipta, namjesnik Egipta, u čoj kući se on odgaja, i onda u svoj toj nekoj svojoj onaj, svom nekom iskušenju dolazi u drugo iskušenje, da je iskušan zbog ljepote. Ja neću spomenuti grad, jer se radi o javnom predavanju, radi se onaj o direktnom prijenosu i o snimcima koji će se onaj pogledati nekoliko puta. U jednom našem gradu ovdje u Bosni i Hercegovini, momak, izrasto lijep momak, bio je dostavljač različite mješovite robe, i onaj jedna od trgovki, također neudata djevojka, vidjela ga da ušao u magazin da spusti robu, zaključa vrata i kaže: nećeš izaći kaj dok ne počiniš sa mnom ono što hoću ja. I on sam pri sebi kaže: slušaj, ja znam da si iskušan, ja znam to. Ja njoj ubjeđuju. Bez zi ćeš to sramot, bez zi ćeš izgubiti posao, mušteri će sad doći, može naići, može nas neko vidjeti. Allah subhanahu wa ta'ala zna za nas ovo, ono. I on je njoj ubjeđivo i on nešto njoj obećao. Hajde, kaj, molim, samo otvori vrata. I on je otvorio, ona je otvorila vrata i on je izašao odatle. I nije htio počiniti blud sa njom. Koja je sramota bila za nju nakon toga, jer on je opet morao od konje dovoziti robu poslije toga, ali koja je bila njemu čast da u našem vremenu ima takvih momaka koji neće pristati da počine blud. Da se kaže: Jusuf ovoga,
ovoga umeta, Jusuf ovoga vremena. I odbije Allah da ga nagradi na ovom i na onome svijetu. Prije je Allah Dželšanu bio milostiviji prema ženskinju. Postojale su dimije i haljine pa se nisu vidjele krive noge. Jako danas svaka tevećelija obuče džins hlače, teksasne hlače, drug moj, ni kriva joj drina ne može biti ravna. Nije ista. Ali oko ona se ne stidi. Prije su bile žene dostojanstvenije. Prije se išlo na pendžere aškovat. Prije se odlazilo na izvore gdje se onaj, da li po istoka, da li se pere veš ili se nosi, tanka se voda sipa. Nije bila česma u svačije kući. Reći neko o kojem ti dobu pričaš. Pričam o dobu kad se čuvala čast. Ne kažem da nije bilo onaj u njihovo vrijeme. Desno se vrijeme Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, hadis o majzu i gamidi, jedno i drugo. Ali nije bilo rasprostranjeno. Pa se odlazilo, pa ne bi se dogovorila aškova, pa ako se ne do Allah dajem kofu vode, pa zakači ruke, moraju se, kaže, uzeti. Samo jedan dodir, gotovo, moraju se uzeti. Idemo, klašna prošnja, ovo, ono, i završava se, ide se u pohode, ide se u mir i završilo se, sklopi se brak. Odlazilo se na pendžere, pa pogledaš gore ona među zvijezdama, niti vidiš u mraku, ali aškuješ. Ne, danas nema više pendžera. Danas ulazi na garažna vrata autobusa. One dolaze same, one se nude same. Koliko je onaj, na FB-u ili šta ja znam, na Snapchatu ili šta još se koristi na Instagramu, onih koji, ja sam to spominjao, možda sam i na ovom dersu ovdje rekao, najsmješnija scena koju mogu da vidim u svom životu jest ama živa bila kome. Dakle, nisi sposobna da spucaš selfie normalno i to od, dakle, te neke patetičnosti čovjek koji jeste da držiš telefon dolje, ti budeš gore, ali ti zapusti da budeš negdje donji. Dakle, to ti selfie, problem selfie što se ljudi slikaju od ozgo. I plus, još ako su kakve, ne mogu da imam problema s protezom, ne mogu da ispriču usne, ona, još ako su kakve s takvim usnama, nema šta ni izbaciti. Pa i onda... Pa onda kupuju one sa spužvicama nosače i držače, ne bi imali šta pokazati. Čemu živa bila? Kome je živa bila? Zar je toliko žensko spalo da bude jeftino, dakle, onaj, da se nudi svakome ko uđe na njen profil, ja ne znam kako funkcioniše, uvijek to govorim, ne znam kako funkcioniše Facebook, ali pretpostavljam da ako šeruju, a šera je šerovanje, dakle, ako šeruje jednom prijatelju, odnosno ako je šeruje jedna osoba, stotinu ili hiljadu ljudi, da oni svi mogu i njihovi prijatelji gledati tu osobu, je li tako? E, vidite kako se promoviše grijeh. Kako se pruža ljudima šansa za grijeh. Sa druge strane, kada mi govorimo o čednosti, kada govorimo o obavezi pokrivanja žene muslimanki, kada govorimo o čuvanju čednosti žene muslimanki, da li kroz hidžab, da li kroz nikab, zavisno od stavova, ja sam za nikab. To je moj stav. Stav hanefijskog mezheba po pitanju ženskog lica je sljedeći. Kažu, ako je žena lijepa, nikab joj je farz. A ako nije, ali ne kažu ružnika, ako nije lijepa, ako je manje od toga, kaže nikab je dobra da nosi. Završilo, hanefije završile. Ne govori o trećem stavu. I onda sad će se neko pojaviti. Koji je danas, 15. 16. 17. Kasnim dva dana. Dakle, 17. novembra će se neko pojaviti da odgovori mene, kaže, ne u hanefijskom mezhebu. Živ bio ako je tvoja razotkrivena, šuti. Dakle, šuti, poklopi se, bolan ne bio. Od vjerskih ličnosti u našem društvu, dobar postotak žena ili su nepokrivene ili nisu pokrivene. Kakva je razlika između nepokrivenih ili koje nisu pokrivene? Molim, vrste pokrivanja. Neke se pokriju organom, neke čašama, zavisi koliko im je temperatura u stanu, koliko plina troše. Nije to došlo od mene. Mi se možemo smijati, mi se možemo šprdati, izigravati. Ali, draga braćo, cijene sestre, to je problem današnjeg društva. Na koga se ugledati ili na koga se pozvati? Kaže, ako može on i njegova žena na more, što ne mogu i ja? Znači, ako je on odlučio da njegovu ženu na more tamo gledaju, ima je kaj šarijatske plaže. Rekao, dobro, to što je šarijatska plaža, ne postoji termin u islamu, ali to ste vi izmislili, hajde, ne, aj veze. Imamo toliko dovoljno novotarija, dajte nam i tu.
Ali kad idete, kad idete na te onaj plaže tamo, te takozvane, kako vi nazivate, po islamskim propisima, kud prođete kroz ulcinj? Kaže, jesi ti fundamentalista, temeljici previše. Ma nisam ja to, nisam vas ja posudio tamo. Dakle, odete, to bože, ljeti na more, vi ste emancipovan, vi hoće, kako onaj, kaže, kod svi Turci, tu i mali mujo, i trebate vi. Nagledate se svega i svačega. I onda kada siđete, kada siđete u more, ima ona perda u moru. Ako ima ona perda? I imaju neke žene, umiju da plivaju. Neki ko sjekira, neki malo drugačije. I ode ona tam. I već ima susret sa drugim ljudima. Ne, nekaj, ne, nije to, to. Znaš koliko je more, ba? Pa znam, rekao, je određena količina vode, stajaći vode, ne može se onaj zapoganiti. Ali su nečiste ljudske duše. Dakle, ljudi teže prema uklanjačenost. Ili ima takozvani burkini. Jel tako ima nešto zove se burkini? Burkini ništa nije drugo osim, dakle, Iblis je pao na tom ispitu kad se on šio. Iblis ga nakon nebo osmislio. Dakle, Schneideri koji su izmislili, odnosno dizajneri koji su izmislili burkini, šeitan se, im se zavidio i plako je na tom ispitu i otišao sa ispita, pao je. Oni... Vama je sve smiješno. A ne, vi ste jedna vesela grupa tu zlaka. Hvala te. Meni je drago ste vi takvi. Ali to je, znate kako se kaže, kada za Bogu plakat. To je tužno, to je jadno. Ja ne znam ko je od među nama iskušan time. Ja ne, nema nikoga potvrditi. Ali ne smijem sebi kao muslimanu dozvoljavati toliki luksuz da idemo postepeno tim putem koji će nas odvesti poslije na još veći i veći stramputica. Pa onda dolazi. Dakle, sam malo prije rekao, nema više ni dimija, ni haljina, ni sukanja, suknjih što je nekad bilo, nego ima sad, imaju nove mode, pa imamo gore nekakav turban, kaže, ovo mi se više ne sviđa, ne sviđa mi se ona marama. A ko te pitao za izbor? Jel ti misliš kad neko od nas sa bradom stane pred ogledalom, da se ja sebi uvijek svidim? Ne svidim se uvijek sebi. Ulažim na svoj izgled. Pa se i očešljam i začešljam, pa ako mi viška dlaka, pa gledam sa sjećanjem, pa sva, pakujem se. Pa... Ali ne pitam se. Ima nešto što je šta? Od imidža, jel suneta Allahova poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nekoga, uvijek neko neka u životu slijedi. Pa i ti ženska glava, ako hoćeš da budeš u okvirima Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, da ne dopustiš da potpadneš ni onaj koji je u tvom životu nešto ti znači, da li otac, da li muž, da li tvoj sin koji te može savjetovati, ili ne treba tvoje dijete te vidi u svakom liku i obliku, onaj, poput džina i šeitana, pa da kažeš, ne želim da budem u sklopu hadisa u kojem Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, doći će jedan predznak sudnjeg dana. Dvije skupine ljudi koje sam vidio u džehennemu, nisam ih još, kaže, da živi na dunjalku. Jedna od njih su šta? Kaže sallallahu alejhi ve sellem, mumi sad ma ilat. Kasijatun arijat. Mumi sad ma ilat. Kasijatun arije. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem slikovito opisuje žene u džehennemu, odjevene a gole, neuzubillahi ta'ala. Dakle, imaju odjeće, odjeće im ništa ne prikriva. Ako se ne vratim na ovaj hadis, vratite me i posjetite me, da je obično zaboravim, postao sam senil, amatorio sam. U predislamskom periodu, Arapi od Ibrahimove, alihimu salatu veselam, vjere im je bilo, ostalo hađ i umra. Pa bi odlazili na hađ i odjevali su posebne ihrame. Kod žena su ihrami sadržavali, sad zamislite, na ženu staviš veliki ogrtač i rasječeš ga naprijed i rasječeš ga nazad. Takvi su bili ihrami kod žena. I jedna od tih žena, kad je primijetila da je neko na tavafu gleda, dakle ovo je bilo predislamski period, islam, vrijeme Muhammeda s.a.v. pojava objave sa Muhammedom s.a.v. I ona je primijetila da je neko gleda i da ide za nju tavafe. Kakav je bio u njih, kakav je bila im telbija? Lebejk Allahume lebejk. Lebejke la šarike lek illa huve lek. To je bila njihova telbija. I ona kaže, danas se, kaže, vidi nešto djelimično ili sve. Poezija, stih. Spjevava dok je na tavafu. Kaže, neću halalt koliko god da se od mene vidi. Dakle, ona zna kakav je ovaj ihram
I ušla je takva u tavaf jer oni su hodali goli oko Kjabe, udarali su onaj, aplaudirali su oko Kjabe i mjaukali su. I nisu imali nikakve dove i tako dalje. I između ostalo ona kaže, neću halal što se od mene mnogo ili više danas vidi. Kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o ovoj skupini žena, dakle odjevene, imaju na sebi odjeću, ali ta odjeća ne prekriva vam baš ništa. Ko je odgovoran za tako, za tako jedno ponašanje? Ko je ugrozio čednost i čast toga ženska? Da li se radilo o maloljetnom djetetu? Da li se radilo o već pubertetliji, pubertetliki, o punoljetnoj osobi ili kasnije o bračnom drugu ili kasnije o roditelju i tome i slično? Bez obzira, neko je za to odgovoran. Odgovoran je onaj koji je financirao, koji je dao, koji je kupio tu odjeću, koji je pružio, koji je dopustio. I zato je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, svakom od mog umeta će biti oprošteno osim dejuthu. Kaže Allahov poslanik, ko je dejuth? Kaže dejuth je svaka osoba koja se zadovolji fasadom u svojoj porodici. Ako mi, dakle, ne shvatimo ove hadise i opasnost onoga zbog čega Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle u nastavku hadisa kad kaže kasiyatun ariyatun Majlatun mumilatun mumisat. Majlatun mumila. Dakle, frizure su im nešto nakalenfačeno. Uvrću se. Nemaš je šta bo vid. I ne trebaš ništa vid. Ali ona... Što? Kako te Allah stvorio takvom? Dakle, o čednosti muslimanke da sakrije, hijab krije. Hidžab krije vrijednost žene. I kod prošnje se zna šta se gleda, zna šta se gleda kod žene. I šta treba da privuče muškarca. Kod prošnje. I tad se gleda. Ali, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, majlatun mumilat, uvrću se, mumisat. Koje je to mumise? Šta je mumisa? Ima li kod nas slična riječ? Mis. Je li tako? Allah. Jel' tako? Evo za bilo nešto rađim. Mumise su one koje kad nazoveš negdje, halo, ko je? E to su vam mumise. I dođeš ti tamo tu službu da predaš papire, a ona je uzu bila ni tabor, ni gabor, joj nije ona je ravan. A po telefonu rekao bi, subhanala, nacrtao je Picasso. Opis za ispijet. Morate biti vraćao ozbiljni i bit ću ja ozbiljni. E to vam je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem napisao ovim hadisom. Toliko svojstava. Ne kažem ja da žena treba holo. Ne, pričaj normalnim prirodnim glasom i završeno. Ili iz krajnosti u krajnost neko nazove. Kaj, ko je? A nazvao čovjek pita ko je. Pa eto, ona neće da priča, kaj ne smije pričati. Nije tu doći, izvolite šta treba, služba bilo koja, nema problema, postaćemo, donijet ćemo i završeno. Dakle, ne možeš ići s krajnost u krajnost. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što je došlo u hadisu od Umu Seleme, kad je upitala Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, efenuhlek ufina salihun, kaže Allahov poslaniče, hoćemo li biti uništeni, a među nama dobri ljudi? Kaže sallallahu alejhi ve sellem, naam, iza kethur el habeth. Hoćemo, ako se raširi nerijed, fahše, razvrat, loša djela, blud. U vremenu moderne tehnologije, kada sa nekoliko slova upisanih, dakle, u search, onaj, na kompjuter, dođe se danas do haram, da li video, da li onaj slika, omladin je sve omogućeno. Nekada to se moralo plaćati, danas je sve omogućeno. Treba ostati častan i čedan, da bi samo ušao u hlad milostivog. Jedan od razloga čuvanja časti i čednosti, odnosno, jedan od posljedica, jeste da Allah subhanahu wa ta'ala se odaziva na dovu. Pa kad je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u istom tom hadisu rekao, postoji strah da ako se ne budu među vama spriječavali grijesi, da vas Allah subhanahu wa ta'ala uništi, kaže, thumme tad'unahu fela yastajibu lakum, a zatim ćete ga vi prizivati, on vam se neće odazvati. A dokaz da čast i čednost kod muškarca ili žene isto relevantna stvar, očuvanje, biva uzrokom odaziva na dovu je hadis one trojice koji su bili zapali u pećinu pa im je kamen zatvorio vrata. Pa jedan od njih rekao šta?
Zatim taj hadis. Gospodaru moj, ja sam imao takvu i takvu amidžna, pa je pogodila suša i siromaštvo, pa je došla kod mene, pa je zatražila dug, pa sam rekao posuđu ti ako mi dopustiš sebe. Kaže, pa kad sam prišao onako kao što muž biva kod svoje žene, kaže, palo mi je na pamet, a ona mi je rekla, kaže, ittaqillaha, boj se Allaha. Kaže, sustegao sam se, dao sam joj i pustio sam je. Kaže, Allahumme, ako sam to, kaže, uradio iskreno na tvog lica, radi tebe, gospodar, daj nek nam se ovaj kamen pomakne, pa se kamen pomakne. Je tako bilo? Allah. Koliko danas ljudi u tegobama, kaže, pogodila me tego, pogodila me svašta. Drug moj solidni. Jesi li razmišljao o tome da li je razlog u tebi što te Allah ne odaziva se na dove? Zašto Allah ne otklanja belaje od tebe? Ili je razlog u nekome u tvojoj porodici kome si dopustio da čini ono što ne smije da čini? A mogu se da... Ne govorimo mi o nasilnom nametanju hidžaba kao što se pokušava u kojikakvim dokumentarnim filmovima zadnjih nekoliko dana da se proturi na tržište priča o tome kako smo mi konzervativni, kako mi namećemo. Ne, mi ne namećemo ništa. Mi ne namećemo. Nego mi govorimo o stvarima, o očuvanju časta jednog normalnog stanja u društvu, da ne dozvolimo, odnosno da ne dopuštamo ili ne prihvatamo, nismo mi ti koji ćemo dozvoliti zabraniti, mi nemamo vlast, jer ne prihvatamo da se u društvu čini nered i fesad, kao što je bio promovisan u vremenu komunizma, isto kao iz prvog paganskog doba, predislamskog, dakle perioda, prije 14 i više vjekova. A to jeste životinski sistem u društvu, gdje radi svako ko šta hoće, gdje je vladar, vrhovni vladar, na primjer, Mao Tse-tung, Tito, Stalin, Lenin, i njima slični vladari, komunistički vladari, su imali na repertoaru kad god su poželjeli mlade djevojke sa kojima su mogli da čine blud kad god one hoće. Posebno se u tome isticao Mao Tse-tung. Tito imao afera. Tito ba, ne mogu svašta u kameru reći da je live. Tito bio obični rozpijaš, ali Tito, i dan danas kod nas Tito. Tito umro u bala, ne bio u mukama, osjekli mu nogu, ručao ko vo, raspadao se. I dan danas koji kakvi se otkrivaju dokumenti, kakav mu je bio život, kako je živio, odnosno kako je na kraju i završio, kako je umro. Ali ok, znaš, Tito. Nema kaj Titnog doba. Da boja se nikad više ne vrati njegova doba. Nereda i fesada. Od radnih akcija gdje se odlazno spajala se omladina, onaj, muškarci i ženskinje, gdje su mogli da čini svašta od nereda i tako dalje. I gdje niko o tome onaj nije vodio brigu. Neko hoće da nam vrati taj životinski sistem života. I ono se uveliko i uspjeva današnjem društvu. I onda kada dođe, evo recimo jučer čitam jednu informaciju, kaže, zemaljskoj kugli prijeti sušna zemlja. Jedan od razloga, mogu se oni sa nama, ateisti, agnostice, mogu sa nama ismijavati, ono, jedan od razloga kada Allah subhanahu wa ta'ala sustegne kišu je zbog čega? Zbog širenja grija. Rasprostranjenost grija. U predislamskom tom periodu, prije što je došla objava Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, postalo nekoliko oblika, da ne kažemo, eto, kako su ljudi onaj, imali odnos sa ženama. Jedan je, recimo, bio gdje se okupi 10 i više muškaraca i među njih uđe jedna žena i oni svi sa njom onaj opće, ona ako zatrudni, pozovu se svi oni te večeri kad ona se porodi i ona kaže, dijete je tvoje. Zbog čega? Nalik na tebi. Jedan od oblika. Drugi od oblika, bile su klasične, koji današnje rospije što postoje, bile su im kuće obilježene i mogu i da odlazi ko hoće kod njih da čini blud. Ako bi ona ostala trudna i rodila, on bi pozivali vračara, gatara ili nekoga ko bajgi tamo, ko može da prepoznaje likove i kaže, dijete pripada tom i tom. Ona mora spomenuti, dakle, sa svim sa kojima imala odnos.
Jezid ibn Ubejdullah je bio dijete od Sufjana, Ebu Sufjana, iz takvog braka. I posle je pripisan Ebu Sufjanu. I bio je po toj lozi brat od Moavije. Krvolok ubio Husajna radijallahu anhu. A u suštini bio šta? Kopile. Ili drugi oblik, dakle u njihovo doba koji je postojao, jeste ako bi u društvu postojao kakav hrabar, jak čovjek, čovjek bi rekao svojoj ženi, idi kod njega nek te oplodi, a onda ako hoće on posle toga odnosa da ima i on sa njom odnos, ne bi se sjeme njegovo od muža i od toga rospijaša hrabrog pomiješalo, ne bi li, kaže, dijete nam se rodilo hrabro. Subhanallah, jel de? Željko, ali ti misli da je danas nešto bolje? Ha? Imate, dakle, sve oblike tog modernog, da ne kažem murvaluka, imate i danas. Imate i danas. I u našem društvu, a izolovani smo, mi smo baš konzervativci. I za nas se priča kako smo konzervativni, kako čuvamo porodicu, kako se držimo džamije, kako čuvamo čast, kako se bojimo za imetak, bojimo se za halal hranu, bojimo se za svoju državu, bojimo se za svoj narod, pričaš, budiš svijest kod ljudi, mi smo kobajagi konzervativci. I mi, kaže, svojim ženama, kaže, ne damo, mi, one su zatvorene, one imaju neki... Bola ne bi ja svoju ženu prije zaposlenih sebi. Pio sam na birovu više od svoje žene. Sad ću. Sudbine, molim. Plata je kod nje, nema ništa ti, ja sam. Ali jok. Nego se koristi medijski prostor za trovanje informacijama, lažnim informacijama, ja kažem, lažete, jer niste dopustili nikome od nas da direktno mi govorimo o sebi svojim životima, nego nam montirate i tekstove, montirate nam video, emisije i koješta svašta nešta, a niste nas pozvali u program da mi direktno u program govorimo o svojim životima. Jer kako mi živimo? I u ostalom, ako je nekom je stalo da mu svingeri po kući hodaju, nek mu svingeri po kući hodaju. Ali mi čuvamo svoju porodicu. Kod nas je hidžab osnova, očuvanje časti i ugleda jedne muslimanke. I nema ništa bolje kada žena shvati da je taj hidžab, odnosno, po mojoj teoriji, nikab, tač, odnosno, kruna na njenoj glavi za očuvanje te časti te žene. Allah Dželešanuhu koristi nekoliko preventivnih stvari, ja ću i nabrzino nabrojati. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَقُلِ الْمُؤْمِنِينَ يَغُدُّ مِنَ بْصَارِهِمُ وَيَحْفَذُوا فُرُوجَهُمْ. Reci vjernicima neka obaraju svoje poglede i neka čuvaju svoje polne organe, čuvaju svoje stidna mjesta. Isto se odnosi na žene. Dakle, obaraš pogled. Drugo, Allah te bareke ve ta'ala za žene govori ako bi neko htio, odnosno ako neko od vas nešto bude traži, neka to traži iza zastora. Zastor može biti kod kuće, da ne priđe, da može da razgovara sa njom putem interfona, putem telefona i tako dalje. Ili ako je to zastor, da ne gleda u njeno lice. Treći način, preventivni način širenja bluda, nereda, razvrata u društvu, jeste brak. Poznatom hadisu gdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ja mašere šebab, men sta minkum al-ba'ata falitazawwaj." O omladino, ko od vas može da snosi, dakle, troškove života, ko može da se nosi sa brakom, nek se ženi. Kaj omela mi sta ti, ja? Fale bi som, fa innehu lehu iđa. Onaj ko ne može neka posti, ona će mu biti šta? Zaštita. Pa je cilj Islama da uništi, smanji, spriječi širenje razvrata na takav način što će strasti koje su kod čovjeka normalni porivi, koji mogu biti obuzdani na halal način ili mogu da pređu u nivo životinskog, pa pred njim nema nikakve granice. Pa imate u društvu gdje se, dakle, neki to pokušavaju da promovišu, da su prošla vremena kad se onaj muškarci žene odvajali, kada na sjelima sjede muškarci u jednom prostoru, žene u drugom prostoru, ne spajaju se zajedno. Šta je to loše?
U Britaniji škole gdje su djeca odvojena, razredi muške djece i razrede ženske djece, pokazali su bolje uspjehe. Ne kažemo mi da ta djeca imaju svoj nekakav taj tjelesni nagon, ne kažem seksualni nagon, tjelesni nagon, nego radi se nečem sasvim drugom. Radi bolje koncentracije i mnogo čega, zdravija okolina, zdravije, dijete zdravije odrasta. Islam nije podržao monaštvo. Islam nije podržao monaštvo. Niti je dozvolio Islam bezgraničnu, dakle, stupanje u tjelesne ili seksualne odnose sa kim hoće i kako hoće i kada hoće. Nije Islam to dozvolio, nego Islam govori u jednoj sredini umjerenosti. Sve sa ciljem čega? Očuvanja časti i čednosti. Pa sam rekao na početku, ako je Islam očuvao čast time što ne smije niko nikoga potvoriti, koje su tu danas osobe koje su privukle na sebe toliko pažnje putem ovih društvenih mreža i onda kaže, ja sam poštena, jesi ko moje koljeno. Nemojte moja zavaravac. Dakle, nema načina da niste promovisali blud, golotinju, dakle, razgoličenost, nered, nemoral, a da niste iskoristili. Da li kroz utakmice, Allah, udario sam na fudbal. Da li kroz plaže ljetni, kroz koje kakva izmišljena jezera, kroz more, kroz rijeke i svašta nešto. Ja nisam sistem da zabranim, ali ja samo govorim o posljedicama koje će kasnije doći, a neće se moći, ali te posljedice liječiti, neće se moći spriječiti. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, moram završiti, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na jednostavan način prenosi obavezu na svakoga pojedinca u društvu, pa kaže kulukum ra'in wa kulukum mesulan rayati. Svako od vas je poput pastira i svako od vas je odgovoran za svoje stado. Pa je tako čovjek odgovoran za svoju porodicu, žena je odgovorna za čast i ugled kući svoga muža, vladar je odgovoran za svoje podanike, dakle, kojima vlada, rob je odgovoran u ovom slučaju, Allahov poslanik kad kaže rob, misli se za onoga koji radi kod nekog čovjeka, koji je odgovoran za njega, za svoga gospodina i njegov imetak. Isto kad si zaposlen, pa si odgovoran za imetak i ono što držiš po svojom rukom od onog poslodavca. Dakle, svako je, kaže Allahov poslanik, kulukum ra'inu, kulukum mesulan rayati. Svako je od vas, kaže, odgovoran, on svako je pazi, svako je vas odgovoran. Kogod misli, odnosno kogod želi da bude na ovome svijetu podarenom iz Allahove riznica, Allahove smanatala blagodati i blagosti, njegove milosti, i kogod želi da ga Allah smanatala nagradi na onome svijetu, da bude u hladovini milostivni na sudnjem danu, kad se bude ljudi topili u znoju svojih grijeha, neka čuva i svoju čast i čast svoje porodice i njihovu čednost. I od muške i ženske djece i od svoje suprige i samoga sebe. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala Muhammad. Jazakumullahu khayran jazaa. Wa barakallahu fikum wa sallallahu ilaykum.